glavni grad. Njegovi stanovnici godinama izgaraju u želji da taj njihov grad postane metropola. U trenutku kada počinje naša priča, veliki su izgledi da Beograd to i postane. Možda se pitate šta je to što čini jedan grad istinskom metropolom. Da li su to saobraćajne gužve ili mamutska nova naselja? Ili je to izgradnja ultramoderne podzemne železnice? Neki smatraju da jedan grad čini metropolom broj stanovnika. Beograd je odavno milionski grad. Drugi opet ističu značaj geografskog položaja. Beograd vekovima predstavlja most između kultura istoka i zapada. Ipak, jednu metropolu možda najtačnije određuje hronika zločina. Uzalud široki bulevari, uzalud saobraćajne gužve i metroi. Ako u jednom gradu nema manijaka, taj grad nije metropola.